Poslednja nedelja decembra biće u znaku temperatura iznad proseka za ovo doba godine. U utorak u Vranju tokom dana sunčano, najviša dnevna temperatura 11 stepeni. Toplo vreme je u mestima Pčinjskog okruga, jutarnja temperatura 0, maksimalna u toku dana 11 stepeni. U svim krajevima Srbije ujutru po kotlinama, dolinama reka i visoravnima jugozapadne i južne Srbije magla. Tokom dana suvo sa sunčanim intervalima i temperaturom znatno iznad proseka za ovaj period godine, osim u predelima gde se magla bude duže zadržala tokom dana. Vetar slab do umeren zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 0 do 7, najviša od 12 do 16 stepeni. Biometeorološke prilike će uticati relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika i meteoropata. Osobe sa srčanim oboljenjima i varirajućim krvnim pritiskom mogu osetiti izvesne tegobe. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi.